bivši HDZ-ovac, ali aktualni gradonačelnik Kutine i određeni ljudi koji su članovi PIXSELL-a, dakle ta vladajuća većina ili koalicija na nacionalnoj razini. Dakle, zaredala su se ta uhićenja koja se tiču HDZ-ovih ljudi ili do neki dan HDZ-ovih ljudi. Jeste li opterećeni tom korupcijom i dalje? Vidimo svako malo da se javljaju i nove sumnje i nove uhićenja. Dakle, gradonačelnik, važno je naglasiti, nije član HDZ-a od devetog mjeseca. Ne, od devetog mjeseca, od kada se to dogodilo, da, jer HDZ je osudio to što se je dogodilo. E sad, kad me pitate da li se zbog toga osjećamo nekomotno i da li je to nama teret. Ali sad je tu jako bitno, jer je to jedna od glavnih debata koja se u društvu vodi. Da li institucije, države, tijela koje se bave progonom rade u interesu HDZ-a. Dakle, to je sasvim sigurno da ne rade u interesu ničega drugoga nego zakona, pravde i gone one koji zakone krše. Ako su to članovi HDZ-a, jednaka je situacija kao i da nisu, kao da su članovi SDP-a jer ima i njih. Prvi slučaj, recimo, zlouporabe europskih sredstava stavlja se na teret gradonačelniku Nove Gradiške koji je bio član SDP-a. To se nekako ne stavlja u prvi plan, nego se veže za ministricu koja dolazi iz HDZ-a. Ali dajte da vam kažem. Dakle, da, događaju se slučajevi očito nezakonitosti, nezakonitog djelovanja, korupcije, ali oni se ne vežu samo za Hrvatsku demokratsku zajednicu, što oporba uporno pokušava napraviti. Imamo i drugih situacija, međutim, ono što je bitno, tijela progona očito rade svoj posao. Jer da su naši članovi zaštićeni, onda vjerojatno se ne bi događale ove situacije. I mi imamo paralelno one koji očito rade mimo zakona, ali imamo i tijela, državne institucije koji progone takve slučajeve. I nećemo dozvoliti da nam se tako olako lijepe etikete ili da nam dio oporbenih kolega praktički brani da mi govorimo o tome, jer kao što je rekla zastupnica Orešković, kod HDZ-ovaca vrijedi presumpcija korumpiranosti. To je staljinizam. Dakle, kada bismo tako tretirali pojedine političke opcije, onda nema demokracije. Korupcija se veže za osobe, onaj ko krši zakon, ko ulazi u takve rizike, mora biti spreman da će ga državna tijela goniti i u tome imaju potporu i vlade i vladajuće većine i svakog razumnog i normalnog čovjeka i političara.